svim investitorima u Crnoj Gori vlada šalje jasnu poruku. Ukoliko su spremni da nastave svoje investicije, imaće punu podršku. Ukoliko nisu spremni iz nekog razloga, ekonomskog ili da se promijenio neki prioritet, ni to nije nikakav problem, mi ćemo biti tu da servisiramo i da pokušamo da njihov biznis usmjerimo na nekog drugog. Abazović je na konferenciji Američke privredne komore otvoreno sa premijerom, kojoj je prisustvovalo i više ministara, čuo i zbog čega američke firme oklijevaju i šta ih zaustavlja u namjeri da posluju u Crnoj Gori. To je nedostatak transparentnosti u javnim nabavkama kao i nepredvidivost realizacije ugovora. Oni se pitaju da li njihovi konkurenti vrše neprimjeren uticaj. Ne znam da li će ova vlada da bude dobra ili loša, to će pokazati vrijeme, ali da će biti otvorena, ja mislim da će biti najotvorenija od svih koji su do sada bili. Osim ovih, američki partneri i ove godine ponavljaju dobro poznate kočnice za investitore. Ono o čemu zaista govorimo, da se ne zavaravamo, jeste korupcija na svim nivoima. Jedan od glavnih razloga zbog čega je korupcija tako razarajuća nije samo to lično bogaćenje ili kriminalna aktivnost, već erozija povjerenja i to odvraća ulaganja koja su u Crnoj Gori hitno potrebna. Niko nikoga ovdje više neće reketirati. Ne želeći da otkriva detalje, premijer najavljuje mogućnost da jedna multinacionalna kompanija preseli svoj biznis u Crnu Goru, kao i da će uskoro jedna IT firma otvoriti kancelarije između Bara i Ulcinja i zaposliti 50 ljudi. Brine ga, kaže Sjever, gdje treba usmjeriti turiste i investitore, a poseban problem je nedostatak prostorno-urbanističkih planova opština i legalizacija objekata. U legalizaciji objekata u Crnoj Gori leži više od 1 milijarde eura. Vjerujem da bi ogromna većina htjela da uđe u legalizaciju. Američka privredna komora i vlada potpisale su i memorandum u okviru programa Vladavina dijaloga, kojim najavljuju intenzivniju saradnju radi unapređenja poslovnog ambijenta.